Pozdrav mačići. Nakon prvog, drugog, trećeg, četvrtog, petog, šestog, sedmog, osmog, devetog, desetog, jedanestog, dvanestog, trinestog ide naše 14. javljanje u specijalu Cat Bosna i Hercegovina i Šatro.info pod nazivom Uhljeb nedjelje. Ovo važno priznanje za ovu sedmicu ponio je Ljubo Bešlić. Ljubo je rođen 1958. godine u Mostaru. Dugogodišnji je član HDZ-a BiH, a od 2015. godine je i predsjednik kantonalnog odbora Hercegovačko-neretvanskog kantona. Njegov uhljebljenički karton se razlikuje od drugih u rubrici Uhljeb po tome što on nema mnogo funkcija iza sebe. Međutim, to njega ne bi trebalo da brine. Od 1996. godine Bešlić je radio u Ministarstvu odbrane Federacije BiH i to na poziciji načelnika tehničkog odjela u sektoru logistike. No, logistika mu očigledno bolje ide u gradskoj upravi, u kojoj je od 2003. godine kratko na poziciji dogradonačelnika Mostara, a potom i gradonačelnika od 2004. godine. Bešlić, prema podacima Centra za istraživačko novinarstvo, posjeduje kuću i stan čiju je vrijednost 2008. godine procijenio na više od pola miliona KM-ova. Od roditelja je naslijedio kuću 2014. godine. Hvala vam na pažnji, hashtag Sjašite!